informacija još jedna priča. Naš dopisnik iz Berana poslao je zapis o zboru radnih ljudi Beranske Polimke. Na dnevnom redu su bile dvije tačke. Informisanje o radu poslije zamrzavanja štrajka 9. januara do danas i izbor novih predstavnika radnika u bordu direktora. Mi smo radnicima objasnili da su dolazili Italijani koji su zainteresovani za kupovinu naše fabrike. Onda su dolazili Francuzi, onda imamo neke ponude iz Češke. Imamo ponudu, odnosno zainteresovanost jednog našeg gastarbajtera iz Beča. Tako da te aktivnosti još nijesu završene, ali mi se nadamo da ćemo do kraja ovog mjeseca, odnosno do početka marta, najkasnije od 10. znat gdje smo i šta smo. Raniji zahtjevi radnika su prošireni na isplatu regresa i zimnice unazad nekoliko godina, kao i na jubilarne nagrade koje su izostale u posljednjih 10 godina. Radnici traže i da im se isplati novac zarađen u toku prošle godine od prodate kože. Ukoliko ne budemo mogli da prodamo fabriku i ne budu zainteresovani, zamolit ćemo vladu i resorno ministarstvo da nešto uradi i da mi sami pokrenemo, da nam pomogne, da mi sami pokrenemo proizvodnju. Bilo je takvih predloga i sa time smo se dosta dobro i složili. Za sutra je zakazana skupština akcionara na kojoj smatraju da će doći do smjene borda direktora. Što se radnika tiče, oni su danas izabrali nova tri člana koji će ih predstavljati u ovom tijelu. Za MBC iz Berana, Perica Jokić.